Skupština Srbije počela razmatranje amandmana podnetih na predlog za izmenu zakona o ministarstvima. Misija MMF-a u Beogradu, plenarnim sastankom u Narodnoj banci Srbije, počeli zvanični razgovori. Srpska tekvondistkinja Vanja Stanković osvojila zlato na svetskom prvenstvu. Skupština Srbije počela je danas razmatranje o 132 amandmana podnetih na predlog za izmenu zakona o ministarstvima, pošto je u subotu uveče posle skoro 12 sati završila načelnu raspravu o tom zakonskom rešenju, koje predviđa osnivanje dva nova ministarstva za zaštitu životne sredine i za evropske integracije. Predsjednica parlamenta Maja Gojković je rekla da očekuje da Skupština danas ili sutra glasa o izmenama tog zakona, a da sredinom nedelje mandatarka Ana Brnabić predstavi ekspoze, te da se glasa o izboru nove vlade. Tradicionalni 12. po redu Dubrovački forum Jadransko-mediteranska saradnja i sigurnost u jugoistočnoj Evropi biće održan u subotu 1. jula, a ove godine prisustvovaće, kako je najavio i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Biće to prilika za još jedan susret i razgovore sa predsjednicom Hrvatske Kolindom Grabar-Kitarović o pitanjima od interesa Srbije i Hrvatske, rekao je predsjednik Srbije nakon bilateralnog susreta sa svojom hrvatskom koleginicom, koja je u petak boravila u Beogradu gde je prisustvovala svečanom prijemu povodom inauguracije srpskog predsjednika. Plenarnim sastankom u Narodnoj banci Srbije počeli su zvanični razgovori predstavnika Republike Srbije sa misijom Međunarodnog monetarnog fonda. Delegaciju Srbije je na plenarnom sastanku predvodila guverner Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković, koja predstavlja našu zemlju u MMF-u, a u razgovorima su učestvovali i ministar financija Dušan Vujović i ministar privrede Goran Knežević sa saradnicima, saopšteno je iz Centralne banke. Misija MMF-a koju predvodi James Roof boravi u Beogradu od 22. juna do 5. jula povodom 7. razmatranja rezultata u sprovođenju aktualnog stand-by aranžmana Srbije. Uoči sastanka Roof je rekao da se radi na reviziji programa dogovorenog pre 2,5 godine. Ekonomija Srbije raste, ali mora brže da raste. Radimo na tome kako taj rast da ubrzamo i kako da taj rast bude koristan za građane, rekao je Roof. Prema njegovim rečima, povećanje plate i penzija sada nije tema, već će to biti prilikom sljedeće posete krajem godine, kada se bude razgovaralo o budžetu. Inauguracija predsjednika Aleksandra Vučića bila je najveće okupljanje stranih zvaničnika u Srbiji u posljednje gotovo 4 decenije i pokazala je da je, zahvaljujući politici koju vodi predsjednik Vučić, Srbija danas cenjena u celom svetu, istakao je Bogoljub Karić, lider pokreta Snaga Srbije BK. Zahvaljujući politici koju vodi Aleksandar Vučić, Srbija ima odlične odnose i sa Rusijom i sa Evropom. Srbija mora biti centar politike mira i stabilnosti, a to je upravo politika koju vodi naš predsjednik. Dolazak svetskih i lidera iz regiona na njegovu inauguraciju, među kojima su bili predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednik Crne Gore Filip Vujanović, kao i predsjedavajući predsjedništva BiH, potvrda su te politike, ocijenio je Karić, gostujući u jutarnjem programu Happy televizije. On je dodao da predsjednik Vučić ne razbija Srbiju, da je čovjek koji ne odgovara na provokacije, već gradi puteve i mostove. Vučić ima konkretnu viziju kako da Srbiju dovede do cilja, a naš cilj je Evropska unija. Karić kaže da Vučić radi na pozitivnom imidžu naše zemlje, da ima konkretne predloge za razvoj putne i infrastrukturne mreže, zbog čega Evropa treba da nas primi u svoju porodicu. Govoreći o mladima, Karić je istakao da je budućnost Srbije upravo u njima, ali i njihovom obrazovanju, dodavši da država radi na tome da spreči odliv mozgova u inostranstvo. On je istakao i potrebu sticanja prakse tokom školovanja, što je glavna prednost Alfa BK univerziteta, koji je prvi privatni univerzitet u jugoistočnoj Evropi osnovan pre 25 godina. Mladi koji su završili BK univerzitet danas se nalaze na rukovodećim pozicijama u svetskim i domaćim kompanijama i državnim institucijama, što nas čini veoma ponosnim. Studentima tokom školovanja na BK univerzitetu kroz brojne radionice i biznis inkubatore pružamo šancu da pored teorijskog steknu i praktična znanja, što im omogućava da se zaposle odmah po završetku studija. Također, u okviru radionice i inkubatora imaju priliku da zarade novac i tokom školovanja ne budu na teret roditelja, naveo je Karić i najavio da će se uskoro na Novom Beogradu graditi nova zgrada BK univerziteta, površine 5000 kvadratnih metara. Vladajuća socijalistička partija, pobednik je parlamentarnih izbora u Albaniji, pokazuju preliminarni rezultati prema kojima je ta stranka osvojila gotovo 50% glasova. Opoziciona demokratska partija Ljuljzima Baše osvojila 28% glasova, preneo je AP. Ti rezultati ukazuju da bi socijalisti trebalo da dobiju 75 mandata u albanskom parlamentu, koji broji 140 poslaničkih mesta.
Odziv birača bio je 47%, što je čak 6% poena manje nego na prethodnim izborima održanim 2013. godine. Srpska taekwondistkinja Vanja Stanković postala je svetska šampionka pošto je u finalu prvenstva koje se održava u južnokorejskom gradu Muju savladala Tajlanđanku Wong Patanakit. Vanja je bila sigurna i ubedljiva u finalnoj borbi koju je dobila sa 10-5. To je prvo zlato na svetskim prvenstvima za srpski taekwondo. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić čestitao je prvo u istoriji našeg sporta svetsko zlato u taekwondou koje je osvojila Vanja Stanković. Upućujem vam najiskrenije čestitke na osvojenom zlatu. Borbenost i istrajnost doveli su vas do najvišeg trona, a Srbiji doneli prvo zlato u istoriji. Uveren sam da ćete i u narednom periodu postizati ovako izuzetne rezultate, navodi su čestitke predsjednika Vučića. Povodom proslave Ramazana njegova ekscelencija Mohamed Amin Belhaj sa suprugom Safai Siriyamasi Indrisi priredio je iftar večeru u rezidenciji Maroka, kojom je obeležen kraj ramazanskog posta i početak Bajrama. Svečanoj večeri prisustvovale su ugledne ličnosti i članovi parlamentarne grupe prijateljstva Srbije i Maroka, kao i predsjednik parlamenta Kraljevine Maroko Habib El Malki. Predsjednik predstavničkog doma Kraljevine Maroko Habib El Malki je dan ranije prisustvovao svečanom prijemu povodom preuzimanja dužnosti predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u ime Kraljevine Maroko. L'ancien honneur de représenter sa majesté le roi Mohamed VI. Čast mi je što sam bio u Beogradu kao izaslanik njegovog veličanstva na inauguraciji predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Želim mu da na svojoj novoj funkciji ima mnogo uspeha. Takođe, imao sam priliku da se sastanem sa vašom predsjednicom parlamenta Majom Gojković i uverim se da je Srbija zemlja koja je okrenuta budućnosti. Kraljevina Maroko iskreno želi da Srbija postane članica Evropske unije, kao i da je reforme koje sprovodi omoguće da u brojnim oblastima dostigne nivo razvoja zemalja Evropske unije. Nadam se daljem razvitku saradnje u oblasti privrede, poljoprivrede, turizma i povećanju trgovinske razmene, imajući u vidu brojne potencijale vaše zemlje. Njegova ekscelencija Mohamed Amin Belhaj objasnio je koliko je večerašnji prijem značajan za njega. Very happy to receive this night the members of parliament. Veoma mi je drago da večeras mogu da ugostim članove parlamentarne grupe prijateljstva Srbije i Maroka, kao i predsjednika parlamenta Kraljevine Maroko, koji je ovdje došao kao gost na inauguraciju predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Ovo je prilika da razgovaramo o poboljšanju naše bilateralne saradnje i saradnje na polju ekonomije i kulture. Ova godina je specijalna za nas i zbog toga što proslavljamo 60 godina uspostavljanja diplomatskih odnosa između Srbije i Kraljevine Maroko, što će biti obeleženo brojnim kulturnim događajima. Večeri je prisustvovala i Stefana Miladinović, predsjednica parlamentarne grupe prijateljstva Srbije i Maroka. Pre svega veliko zadovoljstvo da kao predsjednica grupe prijateljstva mogu da prisustvujem na poziv njegove ekscelencije ambasadora Maroka u Beogradu iftaru, odnosno večeri tokom Ramadana. Za nas je veliko zadovoljstvo što imamo formiranu grupu prijateljstva u našem parlamentu, također i u parlamentu Maroka imamo formiranu grupu koja broji također 7 članova koliko je parlamentarna grupa prijateljstva u Srbiji. Član parlamentarne grupe prijateljstva Maroka Dragomir J. Karić također je bio gost u rezidenciji Maroka. Karić je rekao kako je poziv na iftar na večer Ramazana posebna čast i poziv koji se ne odbija. Imaću čast da večeras budem u društvu predsjednika parlamenta Kraljevine Maroko i mojih kolega iz parlamenta. I baš sam radostan. Povod je bio i dolazak njihovog predsjednika parlamenta na inauguraciju našeg predsjednika gospodina Aleksandra Vučića. U jednom dobrom prijateljskom razgovoru razmenili smo mišljenja oko saradnje, parlamentarne saradnje Srbije i Kraljevine Maroko, oko te narodne diplomatije, a i oko onoga što je danas najvažnije, što uvek potencira naš predsjednik gospodin Aleksandar Vučić, a to je ekonomija, to je biznis. I Maroko ima mnogo, mnogo mogućnosti da sarađuje sa Srbijom na ekonomskom polju. Inače su oni poznati i kao trgovci, pogotovo njihova marokanska riba, on izlaze na dva mora, je nešto što se prodaje širom sveta, njihove masline, urme i uopšte njihovi proizvodi.
Kadić je naglasio kako je Maroko nama bliska i prijateljska zemlja još iz vremena Josipa Broza Tita, a i on sam je imao čast da se druži sa Marokancima kada je pre 2 godine bio gost Kraljevine Maroko sa predsjednicom parlamenta Majom Gojković. Marokanci su jako hrabar i inteligentan narod, što je istorija pokazala, zaključio je Kadić. Muslimani u nedelju slave Ramazanski bajram, jedan od 2 najznačajnija islamska praznika. Ramazanski bajram obeležava kraj posta i slede dani veselja, dani bajrama. Prvi dan Ramazanskog bajrama počinje jutarnjom molitvom pod nazivom Bajram namaz. Organizuju se i javne svečanosti, ljudi razmenjuju poklone i posete. Ramazanski bajram uvek pada 1. ševala, 10. mesec muslimanskog kalendara, i traje 3 dana, a vernici ga smatraju praznikom položenog ispita. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i toplije, dok je popodne i uveče u planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti moguća je retka pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavira. Vetar uglavnom slab, južni i jugoistočni, u toku noći na jugu Banata i u donjem Podunavlju u pojačanju. Jutarnja temperatura od 15 do 21, a najviša dnevna od 32 do 35 stepeni, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. U Beogradu jutarnja temperatura oko 20, a najviša dnevna oko 33 stepena. Ostale vesti iz zemlje sveta potražite na našem sajtu bktvnews.com.